Ispred zgrade Skupštine opštine Zvečan odjekuju jake eksplozije i detonacije, saznaje Russia Today Balkan. Nad opštinom je veliki oblak dima, ne zna se tačno šta bacaju, a ispred opštine traje žestoki sukob okupljenih građana i KFOR-a. Srbi su odgurani 30 metara od mesta gde su stajali, javlja izveštač sa lica mesta. KFOR je nasrnuo na Srbe dok su sedeli ispred vozila ROS-u, specijalaca i mirno protestovali, saznaje Russia Today Balkan. Vozilo u kojem su bili ROS-u izvučeno i pomereno 20 metara, a povređeni su i vojnici KFOR-a koji se povlače. Gradom odjekuju detonacije, a bačene su i velike količine suzavca, navodi reporter.